Ben televizija je još prije godinu dana ukazivala na nezakonitosti prilikom sklapanja ugovora za realizaciju strateških projekata za vodoprivrednu zaštitu. Prema dokumentima koji su u posjedu Ben televizije, bivši direktor Direkcije za vode Branislava Blagojević bio je važna spona u izradi tri studije teške oko 12 miliona maraka. Posao je bez raspisanog tendera pripao privatnoj firmi Zavodu za vodoprivredu, čiji je jedan od akcionara bivši ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Radivoje Vratić. Za revitalizaciju karte erozije planirano je 3 milijuna 619 hiljada konvertibilnih maraka, a Zavodu za vodoprivredu isplaćeno je 2 milijuna 759 hiljada konvertibilnih maraka. Za plan za upravljanje poplavnim rizikom od planirane vrijednosti od 6 milijuna 285 hiljada konvertibilnih maraka, Zavodu je isplaćeno 355 hiljada 557 konvertibilnih maraka. Priprema krovnog izvještaja za Dunavsku komisiju 2 milijuna 299 390 konvertibilnih maraka i sva suma isplaćena je Zavodu za vodoprivredu. Prema našim saznanjima, cijeli posao se odvijao tako što je zaključke o dodjeli poslova Ministarstvu poljoprivrede predlagao tadašnji direktor Republičke direkcije za vode, Branislav Blagojević. Zatim ih je obrađivao pomoćnik ministra vodoprivrede, Mihajlo Stevanović. Posao se obavljao uz saglasnost Vlade Republike Srpske, na čije zaključke su potpise stavljali tadašnji premijeri Milorad Dodik i Aleksandar Džombić. Uzaludni su bili i nalazi Glavne službe za reviziju i Agencije za javne nabavke da je riječ o poslovima kojim se krše Zakon o javnim nabavkama i Zakon o izvršenju budžeta. Istovremeno, Blagojević je negirao da je bilo nedozvoljenih radnji. Nakon saznanja za ogromni kriminal u Direkciji za vode, Džombić je naredio istragu i poslije potvrđenih navoda smijenio je tadašnjeg resornog ministra Radivoja Bratića i direktora Agencije za vode Branislava Blagojevića. Nakon pokrenute istrage za pričinjenu štetu, Direkciji za vode u iznosu od 2 milijuna i 601 441 konvertibilnu marku, koliko je utrošeno za izradu tzv. Karte erozije, ostaju otvorena pitanja i za 2 milijuna i 700.000 maraka za ostala dva projekta koji su rađeni po istom principu kao i prvi slučaj.